Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti televizije Jasenica za 27. februar. Moje ime je Jelena Bogdanović. Drugi dan ledenog talasa u Srbiji. Temperature su niske, snežni pokrivač prilično visok, uz pojačan vetar i led na kolozima i trotoarima. Dobra vest je da snežne padavine postepeno prestaju. Neophodan je maksimalan oprez za učesnike u saobraćaju. U Palanci ekipe zimske službe niskogradnje su non-stop na terenu. Deluje se u skladu sa mogućnostima zbog veoma niskih temperatura. Bacaju se so i rizla. U ponedeljak je problem bio zbog jakog vetra i snežnih nanosa. Očekuje se intenzivno pročišćavanje kolovoza kada snežne padavine prestaju. Autobuski saobraćaj se odvija otežano. Štab za vanredne situacije opštine Smederevska Palanka održao je sednicu kojim je predsedavao komandant štaba Nikola Vučen. U okviru dnevnog reda razmatrana je aktuelna situacija na području opštine, a predložene su i mere koje treba preduzeti tokom trajanja prognoziranog hladnog talasa. Na sastanku je dogovoreno da naredna dva dana do okončanja hladnog talasa bude pojačan nadzor socijalno ugroženih stanovnika, naročito staračkih domaćinstva u zabačenim delovima opštine, radi eventualnog zbrinjavanja ovih lica ukoliko se za to ukaže potreba. Gradska osnovna škola Heroj Radmila Šišković bila je domaćin i organizator opštinskog takmičenja učenika osnovnih škola iz matematike. Nadmetali su se osnovci od 3. do 8. razreda. I ovog puta u praksi se potvrdilo da je matematika i dalje među najpopularnijim predmetima kod đaka. Učestvovalo je 220 osnovaca iz svih škola u Palanačkoj opštini. Sport. Košarkaši Palanačke mladosti nastavili su seriju odličnih igara i pobjeda u prvenstvu druge lige Srbije. U 19. kolu Palančani su u hali osnovne škole Vuk Karadžić dočekali ekipu Konstantina iz Niša i ostvarili rutinsku pobjedu rezultatom 90:75. U 16. kolu druge lige Srbije košarkašice Palanačkog sistema ostvarili su ubedljivu pobedu. Na parketu hale osnovne škole Vuk Karadžić Palančanke su ubedljivo porazile ekipu Hajduk Veljka iz Negotina rezultatom 93:70. Vreme. I danas nas očekuje veoma hladno vreme sa maksimalnim temperaturama od -4 do -7 stepeni. Najavljuje se osetni prestanak snežnih padavina. Poštovani gledaoci, ovo je bio pregled današnjih vesti. Doviđenja.